Po zvaničnom srednjem kursu Narodne banke Srbije, dinar je za 15 para slabiji nego u petak, 4. jula, kada je evro koštao 116,03 dinara. Narodna banka je u petak prodala 20 miliona evra da bi ublažila oscilaciju kursa. Dinar je danas za 1,3% slabiji prema evru nego na početku ove godine, za 1,7% slabiji nego pre godinu dana, a za 0,5% slabiji nego pre mesec dana. Donosimo i detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 7. jul. Najviše dinara za prodat evro danas je nuđeno u banci Poštanska štedionica 115,60, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u AIK banci 112,69. Najpovoljnija za kupovinu evropske valute bila je banka Poštanska štedionica 116,70 dinara, dok je najviše dinara uzimala Vojvođanska banka 119,08 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan po 115, a prodavan je za 116,30 dinara. Za američki dolar najmanje dinara danas je nudila Raiffeisen banka 82,54, dok je ProCredit banka bila najpovoljnija 83,81 dinar za dolar. Pri kupovini američke valute najviše je uzimala Vojvođanska banka 88,09, dok je najpovoljniji kurs imala Raiffeisen banka 87,24 dinara za dolar. Najmanje dinara za prodat švajcarski franak nuđeno je u Raiffeisen banci 92,34, dok je najpovoljnija za prodaju bila ProCredit banka 93,58 dinara za franak. Pri kupovini švajcarske valute najmanje dinara trebalo je izdvojiti u Raiffeisen banci 96,73, dok je Vojvođanska banka za dinari 62 pare bila skuplja 98,35 dinara za 1 franak.